Fudbalski klub Ozren i Soko Banja juče je bio domaćin konferencije klubova Zone Istok na kojoj je određen kalendar takmičenja za sezonu 2021-2022. Pirot će u ovom takmičenju imati tri predstavnika, uz Jedinstvo i Tanas Korajić, debitovać i Zvezda iz Blata, a iz Pirotskog okruga takmičit će se i Balkanski iz Dimitrovgrada i Rajko Mitić iz Bele Palanke. Prvo kolo na programu je 21. avgusta. Jedinstvo igra u Soko Banji sa ekipom Ozrena. Zvezda dočekuju Pirot u Brodo Remont iz Kladova, a Tanas Korajić Kablove iz Zaječara. U devetom kolu snage će odmeriti Zvezda i Jedinstvo. U 12. kolu Zvezda i Tanas Korajić, a u 15. kolu igra se gradski derbi Tanas Korajić Jedinstvo. Dve najuspešnije ekipe iz Pirotskog okruga iz prošle sezone, Tanas Korajić i Balkanski, sastaju se u 7. kolu u Pirotu. Svi klubovi Zone Istok su na jučerašnjoj konferenciji klubova od Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije na poklon dobili po tri lopte za takmičenje.